Ove godine obeležavamo 77. godišnjicu proboja Sremskog fronta, tačnije 12. aprila, u utorak, u 11 časova počinje program. Učestvovaće na programu će se obratiti za predsjednik opštine, zatim predsjednik SUBNOR-a Srbije i predstavnik vlade. Ove godine malo u većem broju, eto ove dve godine smo u smanjenom broju, pretprošle godine 2020. bilo samo nas 9 koji smo za vrijeme onih mjera otišli i položili venac i poklonili se senima pali boraca na proboju Sremskog fronta. Je poginulo 13.000 boraca. Proboj Sremskog fronta je počeo posle oslobađanja Beograda i sve trajao je do 12. aprila kada je probijen i vrlo ubrzo je i oslobođena naša zemlja. Očekujemo goste, znači što će biti vlada Republike Srbije, predstavnici vojske Srbije i predstavnici opštine Šid i mnoge brojne delegacije, strane i ambasade. Ja ovim putem pozivam sve meštane šidske opštine da dođu da učestvuju u programu i da se poklone senima tih palih boraca koji su dali svoje živote za ovu našu zemlju i ovdje na našim prostorima.